U Zvorničkom domu zdravlja do sada je vakcinisano 2256 građana biračke regije. Ove sedmice stiže nešto više od 1000 doza Pfizer vakcine, čime će otpočeti i treća faza vakcinacije. Vakcinišemo osobe preko 65 godina i hronične pacijente. Ovih dana dobijamo, ne mogu reći, malo veću količinu vakcine. Ja se nadam da ćemo već u toku sledeće nedelje sve one koji su nam do sada bili na spisku na čekanju, da ćemo da uspijemo da ih sve vakcinišemo i pokušat ćemo da krenemo i sa onom trećom fazom vakcinacije, a to su znači svi zaposleni od značaja koji su zaposleni u javnom sektoru. Vasićeva dodaje da je najveći broj Zvorničana primio rusku i kinesku vakcinu. Očekujem da ćemo u daljem periodu dobijati veće količine. Ja se nadam da ćemo doći u neku situaciju da više ne pozivamo pacijente mlađe od 18 do 64 godine, nego da ćemo imati tu neku masovnu imunizaciju gdje ćemo imati vakcinalni punkt otvoren. Proces imunizacije koji traje od marta u mnogome je doprinio i poboljšanju epidemiološke situacije u Zvorniku, kažu u Zvorničkoj bolnici. Trenutna epidemiološka situacija je, mogu reći, drastično i dosta bolja. U COVID odjeljenju bolnice Zvornik imamo trenutno 11 pacijenata, 2 pacijenta na respiratoru i da je, ono što je bitno, da je mnogo manji priliv pacijenata u respiratore ambulante domova zdravlja, samim tim i u respiratore ambulantu bolnice u Zvorniku. Povoljna epidemiološka situacija omogući će nam da realizujemo započeto i da se život polako vrati u normalu, kaže gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Mislim da je grad Zvornik nekako preživio, da kažemo, koronu, što ja volim reći, pretekli smo. Očekujemo da će nakon smirenja pandemije i smanjenja broja zaraženih, kad se posao zahukta, kad krene, da će vlada Republike Srpske barem obezbijediti iz investiciono-razvojne banke neke povoljne kreditne aranžmane. U Republici Srpskoj do sada je oko 60.000 osoba primilo prvu dozu, a oko 30.000 osoba je u potpunosti vakcinisano.